U okviru osme akcije besplatnih preventivnih pregleda u Pirotskoj bolnici pregledano je 198 građana. Rađeni su internistički i oftamološki pregledi, laboratorijske analize hormona štitne žlezde i tumor markera prostate. Urađeno je 135 internističkih pregleda, 148 oftamoloških pregleda i 184 građana je dalo krv za date analize. U internističkoj ambulanti su nađena 4 pacijenata koje su imala zdravstvene probleme i zbrinuta u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja. Uglavnom su to pacijenti sa srčanim aritmijama, 2 pacijenta i 2 pacijenta sa povišenim pritiskom. 10 ljudi je dalo krv za analizu tumor markera prostata specifični antigen i 124 žena je dalo krv za analizu TSH i Free T4 hormona štitne žlezde. Građani će i u buduće jednomesečno moći bez zakazivanja da urade preglede bez obzira imaju li zdravstvenu knjižicu ili ne, u okviru ovih akcija koje organizuje Ministarstvo zdravlja u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. U Pirotskoj bolnici završena je kompletna rekonstrukcija i zamena glavne vodovodne cevi i odvajanje vodovoda od hidranske mreže sa izgradnjom hidranske mreže u stacionarnom delu, kaže Petrović. Trenutno imamo probleme sa hiperhlorisanjem vodovodne mreže, jer postoji mali broj firmi u Srbiji koje se bave tim poslom. Mi smo do sada sproveli ukupno čak 3 tendera. Na prvom i drugom tenderu niko se nije javio, a u trećem krugu mi smo dobili 2 ponuđača. Odluka je donešena, čeka se rok žalbe i ja se nadam da će u narednih 10 do 15 dana biti rešeno i pitanje hiperhlorisanja vode. Samim tim voda neće biti više tehnički, samo tehnički, tehnička voda za piće, nego se nadamo da će voda biti i za pijaća, odnosno da će moći ljudi u opštoj bolnici i pacijenti i radnici da koriste vodu. Najavljena je i rekonstrukcija zgrade Pirotske bolnice. Tokom ove godine biće urađen projekat za prvu fazu rekonstrukcije, kaže Petrović. Zgrada bolnice izgrađena je tokom 1983. i 1984. godine sredstvima samodoprinosa.